Centar za kulturu Brus tokom juna meseca pripremio je bogat kulturni program. Publika će moći da pogleda brojna filmska ostvarenja za decu i odrasle, kao i pozorišne predstave u čijim će se ulogama naći poznata imena srpskog glumišta. Program počinje u subotu 4. juna manifestacijom Noć srpskog filma, koja se organizuje u gradovima širom zemlje, ističe direktor Slavko Milićević, koji o repertoaru kaže. Filmski centar Srbije organizuje Noć srpskog filma manifestaciju pod tim nazivom koju smo se mi iz Centra za kulture Brus priključili, tako da će za vreme te manifestacije 4. juna biti prikazana reprizno, prikazana tri domaća filma koji su prošle godine bili najgledaniji kod nas u Srbiji. Radi se o Nečistoj krvi, Tomi, Južnom vetru ubrzanje 2. Cena ulaznice će biti simbolična 100 dinara. Posle toga očekuje nas već od 8. juna jedno domaće ostvarenje srpskog filmske industrije Ne igraj na Engleze sa legendarnim Markom Živićem u glavnoj ulozi sa početkom u 20 časova. To je film koji je počeo sa prikazivanjem od 22. aprila širom bioskopa u Srbiji i evo došao je i do nas. Posle bogatog filmskog programa u junu mesecu na našem repertoaru Centra za kulturu Brus naći će se jedna pozorišna predstava pod nazivom Udaj se muški sa velikanima našeg srpskog glumišta kao što je Snežana Savić, koja inače igra i jednu od glavnih uloga u ovoj predstavi. Predstavit će se našim Brusjanima. To je jedna urnebesna komedija koja je veoma zapažena, izvođena je bezbroj puta u širom Srbije, u svim drugim kulturnim centrima, tako da evo 6 glumaca koji igraju u toj predstavi bit će gosti u našem kulturnom centru. Na prošlogodišnjoj Venecijanskoj mostri prikazan je jedan od najočekivanijih filmova godine, pokeraška drama Kockar reditelja Paula Schradera, a bruska publika će već 14. juna moći da pogleda ovo ostvarenje. Centar za kulturu 17. juna vrata otvara mališanima iz predškolske ustanove Pahuljice. Imaćemo jednu dečju projekciju filma pod nazivom Baz svetlosne. Dečica znaju o čemu se radi. To je sada aktuelni hit koji prate svi. Biće kod nas prikazan u 18 časova za svu decu. Posle toga ćemo imati jedan spektakl filmski. Jedan fantastičan film, dolazi nam Doctor Strange u univerzumu Ludila, koji će se prikazati u 8 sati u našem centru za kulturu. Dan nakon toga imamo tu čast da predstavimo premijerno šesti premijerni deo Top Guna Maverika sa neponovljivim Tomom Cruzom, koji će se u 8 časova prikazati na našem bioskopskom platnu. Nastiže jedna ljubavna romansa, drama, Pariz, ljubavna priča, to je film francuske proizvodnje. On će biti 30. juna u 20 časova na našem bioskopskom platnu. Pozivam sve Brusjane da dođu pogledaju tu romansu. Direktor kulturnog centra posebno ističe dobru saradnju sa susednim opštinama, što će rezultirati novim projektima. U budućem periodu mi planiramo našu amatersku dramsku sekciju gospodina profesora Krasića da pozajmljujemo, mogu tako slobodno da se izrazim, Vlacu, da kod njih odigra tu alfabetu pozorišnu predstavu koja je izvedena premijerno kod nas pre nekoliko dana, koja je prošla odlično, da ne kažem fantastično, tako da će gostovati i kod Centra za kulturu Drainac Blace, kod Ene Popović. Što se tiče daljeg nekog angažovanja i saradnje sa opštinom Aleksandrovac i gospođom Slađanom, koja je direktor Doma kulture u Aleksandrovcu, izuzetnu saradnju imamo, tako da ćemo i tu da proširimo i produbljujemo našu saradnju. Trenutno smo u pregovorima sa ljudima koji se bave klasičnom muzikom, koji će ovdje održati neke koncerte kod nas. Očekujemo da napravimo taj dogovor sa njima i da ih ugostimo u našem gradu i da polako kulturu vraćamo tamo gde je mesto. Iz ove ustanove pozivaju Brusjane da odaberu omiljeni program i posete Centar za kulturu.